Momčilo Krajišnik je bio jedan od osnivača Srpske demokratske stranke. Na izborima 1990. godine izabran je za poslanika, zatim i za predsjednika Narodne skupštine Bosne i Hercegovine. Tu funkciju obavljao od 21. decembra 1990. do 7. aprila 1992. godine. Krajišnik je 25. oktobra 1991. godine izabran za predsjednika Skupštine Srpskog naroda u Bosni i Hercegovini, zatim predsjednika Narodne skupštine Srpske Republike Bosne i Hercegovine, kasnije preimenovane u Narodna skupština Republike Srpske. Tu funkciju je obavljao do maja 1996. godine. Dana 9.1.1992. i proglasila Republiku Srpskog naroda Bosne i Hercegovine kao federalnu jedinicu u sastavu Savezne države Jugoslavije. Krajišnik je bio direktan učesnik mirovnih pregovora u Dejtonu 1995. a već 1996. godine izabran je za prvog srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Od kraja mandata 1998. godine bio je član Senata Republike Srpske sve do 2000. godine kada je uhapšen. 30. aprila 2000. godine Krajišnika su uhapsili pripadnici SFORA u Palama po nalogu Haškog tribunala koji ga je teretio za ratne zločine tokom rata u BiH. Optužnica protiv Krajišnika podignuta je 25. februara 2000. godine. Krajišnik je prvostepenom presudom bio osuđen na 27 godina zatvora, ali je u žalbenom postupku pravosnažno osuđen na 20 godina zatvora. Osuđen je za istrebljenje, ubistva, progone, deportacije, nečovječno postupanje i zločin protiv čovječnosti. Osuđuje gospodina Krajišnika na 20 godina zatvora koji se računaju od danas. Predsjednik tribunala Teodor Meron početkom 2013. godine, nakon što je služio 2/3 kazne, donio je odluku o prijevremenom puštanju Krajišnika na slobodu. Po povratku u Bosnu i Hercegovinu u Republici Srpskoj dočekan je kao heroj. Krajišnik se nije vratio na političku scenu, ali je bio na čelu asocijacije stvaraoci Republike Srpske.